Grejanje iz gradske toplane i u ovim hladnim danima odvija se bez teškoća, tako da građani koji su priključeni na daljinski sistem grejanja redovno dobijaju toplotnu energiju. Svakodnevno se vrši analiza rada sistema i prilagođava vremenskim uslovima kako bi se postigla najveća efikasnost, kaže Dragan Despotović, direktor toplane. Mazuta za sada ima dovoljno, a dnevno se troši i do 45 tona. Gradska toplana i ceo sistem daljinskog grejanja funkcioniše bez ikakvih problema. Znači, radimo u potpuno automatskom režimu rada. Imamo, kad je u pitanju toplana, nadzor i upravljanje kompletnog sistema daljinskog grejanja. Dnevno se prate parametri, vrši se analize sistema, praktično se svakog dana vrši optimizacija sistema, a sve u cilju postizanja što veće efikasnosti, odnosno postizanja što većeg stepena iskorišćenja, a samim tim smanjenje troškova proizvodnje i isporuke toplotne energije. Trenutno energente dobijamo iz Republičke direkcije za robne rezerve, međutim ta količina je nedovoljna, tako da smo primorani u ovim uslovima kada je hladno i ekstremno hladne temperature da nabavljamo iz mazut iz sopstvenih izvora nakon sprovedenog postupka javne nabavke. Tako, pored toga što smo dobili za februar mesec 475 tona mazuta iz robnih rezervi, moramo nabaviti još minimum 500 tona da bi jednostavno ovaj mesec završili kada je u pitanju grejna sezona. Inače, ovo je 15. februara, će biti tačno 4 meseca od kada je počela grejna sezona. Sistem je funkcionisao besprekorno, bez ikakvih problema. Iako u mnogim gradovima toplana radi u režimu od 24 sata, to u Valjevu nije slučaj, pre svega što nema gubitaka u mreži. Obzirom da je sistem na automatskom režimu rada, do sada je bilo jedno uključivanje u toku noći. Što sistem je takav kakav jeste, ovo je novo izrađeni sistem, nemamo gubitke na mreži, znači one toplane koje imaju u Srbiji, koje imaju probleme sa velikim gubicima toplotne energije na toplovodima ili već na nekim drugim mestima, oni zbog održavanja ili održivosti sistema moraju 24 sata da vrše grejanje. Mi nemamo potrebu, zato ili postižemo, kada su bile ekstremno niske temperature, minus 20 stepeni, u toku noći smo imali jedno uključivanje i startovanje kotla u jednom kratkom periodu, isporuku toplotne energije, da bi održali propisanu temperaturu u stanovima. Dnevne reklamacije se kreću od 3 poziva do nekih 10 poziva. Radi se o pojedinačnim pozivima, tako da građani jednostavno nemamo intervencija u smislu da jedan ulaz ne funkcioniše ili ne grejemo građane, da ne grejemo bilo koji objekat u Valjevu, svi imaju isporuku toplotne energije, kažem, radi se samo o pojedinačnim slučajima gde mi intervenišemo, mada po odluci o snabdevanju toplotnom energijom ne moramo to da radimo, jer jednostavno ingerencije i nadležnost toplane se završava na nivou podstanice, pogotovo kod objekata kolektivnog stanovanja, znači da se ta toplotna energija preda objektu kolektivnog stanovanja na nivou toplotne podstanice, a sve ostalo su kućne instalacije. Na mestima gde se vrši naplata po potrošnji, Skupština stanara može dostaviti zahtev da se isporučuje više ili manje toplotne energije. Stručni tim toplane svakodnevno prati rad sistema isporuke toplotne energije od mesta nastanka pa sve do podstanica. Svakog dana prate i rad toplane i rad sistema toplotnih podstanica koliko toplotne energije isporučujemo. Po želji, ako imamo ugovor sa o isporuci toplotne energije, o naplati o potrošnji, ukoliko objekat želi višu temperaturu ili nižu temperaturu, jednostavno pošalje odluku Skupštine stanara da je zgrada kolektivno stanovanje ima pregrevanje ili je temperature niže, automatski se vrši ta korekcija krive za grevanje objekta ili režima grejanja objekta, tako da nikakvih problema nema. Ono što je najbitnije, znači trebalo bi sljedeće godine da pređemo na obračun po potrošnji, jer se pokazalo kada imamo obračun po potrošnji, reklamacije na isporučenu toplotnu energiju su minimalni ili skoro da ih nema. Cena grejanja po kvadratu ove sezone je 74,92 dinara i ova cena nije se menjala od decembra 2010. a poskupljenje se možda može očekivati od aprila meseca. Inače, dugovanja građana za grejanje iznose preko 80 miliona dinara.